Juče kada sam vidio ovu vijest na portalu Informer, mislio sam da je šala, nisam mogao da vjerujem šta pišu. Oni su juče objavili tekst pod naslovom, citiram, pakleni plan opozicije, saznajemo, u Srbiju stižu Rumuni koji planiraju da obijaju stanove tokom protesta. Završen citat. Posle toga sam naišao na tekst na portalu Nova RS, citiram naslov. Oglasila se ambasada Rumunije povodom navoda tabloida da će Rumuni obijati stanove tokom protesta. Ambasada Rumunije se oglasila na svom zvaničnom Facebook nalogu i napisala sljedeći tekst. Citiram, usred omalovažavajućih informacija koje je 13. marta objavio tabloid Informer, ambasada Rumunije odlučno osuđuje ovu dezinformaciju kojoj nedostaje profesionalna etika, koja je van svake realnosti i kojom se namerava manipulisanje srpske javnosti. Završen citat. Oni su u ovom tekstu dodali i da duboko žale zbog propagiranja ovakvih navoda. Ambasada Rumunije navodi i da su ovakvi tekstovi u potpunoj suprotnosti sa evropskim vrednostima i evropskim putem na koji se Srbija obavezala. Jel znate da rumunski narod ima jednu poslovicu? Rumun ima samo dva brata, Dunav i Srbina. Znate li da je omiljena srpska kraljica, Minjon Karađorđević, bila rumunska princeza? Znate li da i nju tada radikali nisu voljeli? Ja ne znam šta ova radikalska klika planira. Sad bi htjeli da nas posvađaju sa Rumunima. Veliki pozdrav za veliki bratski rumunski narod. I ja im se lično izvinjavam zbog ovakvih tekstova na Informer, ali to je Informer. I pokušajte da ne zaboravite rumunsku poslovicu.